Predstavnici grada Pirota, načelstva Pirotskog okruga, opština Babušnica, Dimitrovgrad i Bela Palanka u Sofiji su na svečanosti organizaciji Saveta Evrope potpisali memorandum o saradnji sa ovom međunarodnom organizacijom evropskih zemalja, koji Pirotskom okrugu i samom Evroregionu Nišava daje mogućnost realizacije novih projekata i pristupa novim evropskim finansijskim fondovima. Pored Pirotskog okruga, memorandum je potpisalo i 7 opština iz susedne Bugarske o mogućnostima učestvovanja na javnim pozivima, čime je otvoreno novo polje saradnje, kaže za televiziju Pirot Dragana Tončić, načelnica Pirotskog okruga. Dodaje da će do kraja godine biti održana još jedna liderska akademija koja će dati nove smernice. Gde će nam se prezentovati, šta će ono biti već od nove godine u pozivima kod Saveta Evrope, gde će naše lokalne samouprave sa partnerima sa strane Bugarske moći da apliciraju za određena sredstva. Evroregion Nišava formiran je 2005. godine kao zajednica 4 opštine Pirotskog okruga i 5 opština iz Sofijske oblasti i susedne Bugarske. Kroz angažman i realizaciju projekata opravdao je svoje postojanje tokom proteklih 17 godina. Mi smo uspeli da u ovih 17 godina izgradimo jednu sjajnu mrežu saradnika, što sa nivoa lokalnih samouprava iz Srbije i Bugarske, ali isto tako i sa organizacijama civilnog društva, institucijama Evropske unije. Kao što ste rekli, članovi smo asocijacije evropskih pograničnih regiona, gde smo imali i predstavnike u skupštini, člana izvršnog komiteta. Prepoznati smo ne samo u regionu Zapadnog Balkana, već i na evropskom nivou kao jedan od lidera prekogranične saradnje. Znači, postojanje i angažovanje Evroregiona Nišava je višestruko, kaže Tošić. Lokalne samouprave su kroz različite fondove Evropske unije milionske iznose i sa srpske i sa bugarske strane dobili za realizaciju različitih projekata. Sam Evroregion je učestvovao u nekoliko važnih projekata iz oblasti turizma, iz oblasti sporta i onaj divni projekat iz 2015. koji je nagrađen u Evropi kao jedan od najboljih projekata male vrednosti, Igrajmo fudbal zajedno. Radili smo na strateškim dokumentima, na međusobnoj saradnji. Evroregion Nišava je još 2018. godine pokrenuo inicijativu za formiranje institucionalne, funkcionalne, održive, pravno-regulativne prekogranične saradnje koja će biti prepoznata u evropskim institucijama, poznat kao EGTC, koji je vidljiv upravo kroz ovaj novi model. Sve što je pozitivno i što može da donese benefit našim lokalnim samoupravama, naravno, iskoristit će se na najbolji mogući način. Lokalne samouprave su, kao što sam i rekla, spremne da učestvuju, imaju već iskustva dovoljno u pisanju projekata. Na taj način, pre svega lokalne samouprave, ali i ostali akteri zainteresovani kroz tu novu prekograničnu strukturu mogu da koriste sve fondove Evropske unije, jer će se ta nova struktura registrovati u Briselu i imaće pravni status. Tončićeva kaže da nema naznaka da će ovi novi fondovi koji se otvaraju u Pirotu i opštinama okruga biti manje vrednosti od dosadašnjih zbog aktuelne svetske, političke i ekonomske krize.